Bujanovačka banja je najvažniji privredni resurs opštine i od nje zavisi razvoj i drugih privrednih grana, ne samo turizma. Šaip Kamberi, predsjednik opštine Bujanovac, zatražio je od nadležnih državnih organa da što pre pokrenu proces privatizacije banje. Ja sam imao prilike da 4. juna prošle godine direktno i sa predsjednikom Vučićem razgovaram o ovim temama. Od njega smo tražili i njegovo lično angažovanje po pitanju privatizacije Bujanovačke banje. Tada smo dobili uveravanja da su tri banje u Srbiji bit će uključene u proces privatizacije, da je jedna od te tri i Bujanovačka banja. Međutim, evo do ovog trenutka nema konkretnih rezultata po tom pitanju. Ja se nadam da će država ozbiljno razmisliti po ovom pitanju, jer radi se o jednom kapacitetu koji može da utiče na razvoj opšte privrede u našoj opštini, a koje direktno zavisi od odluke vlade, odnosno države. Specijalna bolnica za rehabilitaciju Bujanovačke banje se nalazi u procesu privatizacije i krajem 2017. godine 13 radnika je uzelo socijalni program, istakao je Nenad Mitrović, narodni poslanik. To je znači znak da eto taj višak zaposlenih koji su kod Bujanovačke banje rešavamo na taj način, kako bi stvorili ambijent i klimu i interesovanje investitora privukli da oni koji su zainteresovani za Bujanovačku banju da dođu, da se javi i da učestvuju u procesu privatizacije. Sam proces privatizacije vodi vlada, odnosno određena resorna ministarstva. Bujanovačka banja je sa strukturom kapitala 100% državna, tako da o svemu će ipak resorno ministarstvo za zdravlje da odlučuje. U saradnji naravno sa Ministarstvom privrede i sa ostalim ministarstvima koji učestvuju u procesu privatizacije svih privrednih subjekata u našoj zemlji. Inače, Osnovni sud u Bujanovcu donao je presudu u korist specijalne bolnice Bujanovačke banje u sporu sa PIO fondom oko prava svojine nad ovim lečilištem.